Poštovani gledaoci, dobroveče, počinje dnevnik Vranjske plus televizije, a ovo su najvažnije vesti. Povodom početka rada udruženja Dante Alighieri u Vranju, predsjednik Skupštine grada Dejan Tričković i pomoćnik gradonačelnika Milan Ilić razgovarali su sa Robertom Činkotom, direktorom Italijanskog instituta za kulturu u Beogradu. Kompanija Mona u Vranju do sada otvorila 25 novih radnih mesta. U planu je zapošljavanje novih radnika. Raspisan javni poziv za učešće privrednih subjekata za sprovođenje 8 mera energetske sanacije. Bračni par Stošić, Aleksandra i Kristijan osvojili 5 zlatnih medalja na prvenstvu Srbije u atletici za veterane. Kraj radne nedelje u znaku prijatnijeg vremena. Najviša dnevna temperatura 27 stepeni. U službi vašeg zdravlja VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Vi znate šta je dobra kupovina svakog dana sa vama. Vama na usluzi, Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Predsednik Skupštine grada, dr. Dejan Tričković i pomoćnik gradonačelnika Milan Ilić razgovarali su danas sa Robertom Činkotom, direktorom Italijanskog instituta za kulturu u Beogradu. Povod je početak rada udruženja Dante Alighieri u Vranju, čiji je cilj promovisanje italijanske kulture i nasleđa. Srbija i Italija su stare evropske zemlje sa bogatom tradicijom i zaista imamo šta da predstavimo jedni drugima. Obradovala me ideja o formiranju udruženja u našem gradu sve u cilju izmeštanja kulturnih aktivnosti iz velikih gradova, rekao je dr. Dejan Tričković. Italija je nacija bogata istorijskim nasleđem. Ovo je prilika da naučimo nešto o vašoj kulturi i nadam se da je formiranje udruženja samo početak uspešne saradnje, rekao je pomoćni gradonačelnik Milan Ilić. Roberto Činkota se zahvalio na toploj dobrodošlici i preneo pozdrave italijanskog ambasadora u Srbiji Luke Gorija. Formiranje udruženja je prilika za razmenu iskustava između različitih kultura, posebno ovde na jugu Srbije. Spremni smo da podržimo organizaciju različitih događaja i aktivnosti na obostrano zadovoljstvo, rekao je Roberto Činkota. Posle Šapca, Novog Sada i Niša, Vranje je četvrti grad koji dobija sedište udruženja Dante Alighieri. Gostujući u emisiji Aktualna tema, ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović govorio je o informaciji da je kompanija Mona DOO kupila imovinu nekadašnje štamparije u Vranju. Kompanija Mona otvorila je do sada 25 novih radnih mesta u Vranju, a u planu je i proširenje. Kompanija Mona u vlasništvu porodice ministra Tomislava Momirovića kupila je na licitaciji imovinu grafičko-izdavačkog preduzeća Nova Jugoslavija u Vranju. Ministar Momirović, gostujući u programu naše medijske kuće, govorio je o ovome s osvrtom da je kompanija Mona otvorila 25 novih radnih mesta u Vranju, a u planu je i proširenje. Ja sam mislio da je to pozitivna vest, a istorija te priče je vrlo prosta, ali početak nije tako sjajan. Kada je Geoks podigao sidro i otišao iz Vranja, napravila se jedna velika akcija predstavnika izvršne vlasti da se privuče što veći broj investitora, da dođe da investira u Vranje kako bi se taj prazan prostor, odnosno tih 1000 u tom trenutku nezaposlenih ljudi, zaposlili. Naravno, to ne može na dugme. I predsjednik je to tražio od mene i ljudi iz grada da probamo da animiramo moju porodičnu kompaniju. Ja sam zvao mog brata, na neki način sam to tražio od njega, pitao sam ga, zamolio sam ga da istraži, pošto u pitanju je privatna firma. On je počeo time da se bavi, zaposlio je do sada 25 ljudi, očekuje da uspostavi ovde jednu fabriku koja će zapošljavati od 150 do 200 ljudi bez ikakvih subvencija, bez ikakvih protekcija. Znači, mi se, nažalost, ne bavimo, odnosno moja porodica ne bavi se gradnjom stanova, kao što svi ljudi u ovoj zemlji znaju. Mi nigde ni u Beogradu, ni na Zlatiboru, nigde nismo gradili stanove, to ne planiramo da radimo ni
U Vranju mi gradimo fabrike, gradimo neke druge stvari. Vranje je grad sa tradicijom, a poslovna kultura je na visokom nivou, istakao je Momirović. I mislim da ono što su svi ljudi mogli da vide, gde god da smo investirali, da smo mi uvijek doneli nešto dobro, nešto novo, da smo uvijek zaposlili ljude, da smo uvijek se trudili da sačuvamo te ljude koje smo zaposlili. Tako da ja očekujem da će moj brat napraviti jedan uspeh, da će ovdje otvoriti jednu fabriku koja će biti ponos za sve građane Vranja, da će ljudi koji budu imali ovdje posao biti ponosni na to, da će biti solidno plaćeni, da će biti dobro vrednovani kao i ljudi u svim našim fabrikama. I ja mislim da je to dobra vest za Vranje. Još jedno ponavljam, bez ikakve protekcije, bez ikakvih subvencija. I da budem potpuno iskren, ne znam da li će mi vaši gledoci verovati, ali ja potpuno nisam ni znao da će se to desiti, samo sam pročitao u novinama. Kad sam zvao mog brata, on mi je rekao, pa ti si to tražio od mene pre godinu dana. Ne mogu na dugme. Što i jeste činjenica, tako da njegovi planovi su da otvori fabriku. Modna kuća Mona osnovana je 1989. godine u Beogradu. Proizvodi mušku i žensku odeću od kože i tekstila, kao i veliki asortiman kožne galanterije. Gradsko veće raspisalo je javni poziv za učešće privrednih subjekata za sprovođenje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada Vranja. Javni poziv važi do 30. novembra 2027. godine. Grad Vranje dobio je određena sredstva za realizaciju programa energetske efikasnosti u okviru kojeg je raspisan javni poziv za učešće privrednih subjekata za sprovođenje 8 mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji našeg grada. Prvo ide taj javni poziv za učešće privrednih subjekata koji će učestvovati u sprovođenju ovih mera. Imamo ove 8 mera energetske efikasnosti, to su zamena spoljnih prozora i vrata i drugih transparentnih elemenata termičkog omotača, zatim postavljanje termičke izolacije spoljnih zidova, podova na tlu i ostalih delova termičkog omotača prema negrejanom prostoru. Treća mera je postavljanje termičke izolacije ispod krovnog pokrivača ili tavanice. Četvrta mera je zamena postojećeg grejača prostora na čvrsto gorivo, kotao ili peć, efikasnim kotlom na biomasu. Peta mera je ugradnja toplotnih pumpi. Šesta, zamena postojeće ili ugradnja nove cevne mreže, grejnih tela i pratećeg pribora. Sedma mera je ugradnja solarnih kolektora u instalaciji za centralnu pripremu potrošne tople vode i osma mera je ugradnja solarnih panela. Javni poziv važi do 30. novembra 2027. godine. Ono što je bitno da ovaj javni poziv važi do 30.11. 2027. godine, znači kontinuitetno privredni subjekti mogu da se javljaju za ovu meru. U jednom trenutku će biti na listi, u drugom trenutku mogu i da budu skinuti sa te liste u zavisnosti kako se budu pokazali. Mogu se prijaviti svi zainteresovani privredni subjekti koji žele da izvode radove. Danas počinje prijava mladih za učešće u projektu IT u funkciji održivog razvoja i boljeg položaja mladih u Vranju, koji je podržalo Ministarstvo turizma i omladine. Pomenuti projekat namijenjen je mladima od 15 do 30 godina koji žele da nauče programski jezik Swift. Prilika da steknu osnovna znanja iz ovog programskog jezika imaće 20 učesnika. Mladi koji su uspešno prošli kroz projekat Smart učionica, Mladi su budućnost, radeći na izradi aplikacije za bolju informisanost, pre svega mladih ljudi. Prijave su otvorene do 8. septembra, a potrebno je poslati ime, prezime i kratku motivaciju u inboxu na Instagram ili Facebook profilu Kancelarije za mlade. Projekat sprovodi grad Vranje Kancelarije za mlade, a finansira Ministarstvo turizma i omladine. Koncertom Nevernih beba sinoć je završena 19. kulturno-turistička manifestacija Dani Vranja. Za sam kraj dnevnika donosimo vam delić atmosfere sa sinoćnjeg koncerta. Yeah.
U Sremskoj Mitrovici za vikend je održano otvoreno prvenstvo Srbije u atletici za veterane. Bračni par Stošić koji nastupa za atletski klub Vranjski maratonci osvojio je 5 zlatnih medalja. Aleksandra je bila pobednik na trkama na 100, 200 i 400 metara, dok je Kristijan pobedio na trkama na 3000 i 5000 metara. U narednom mesecu ovaj klub očekuju trke u Skoplju, Jagodini i Beogradu. Sponzor vremenske prognoze VIP Medical. Korak dalje za vaše zdravlje. Kada govorimo o vremenskim prilikama, 1. septembarskog dana u svim krajevima zemlje promenljivo oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima i maksimalnom dnevnom temperaturom od 27 stepeni. Kraj radne nedelje biće u znaku prijatnijeg vremena, u Vranju sa dužim sunčanim intervalima, najviša dnevna temperatura 27 stepeni. Sunčano, ali svežije vreme i u mestima Pčinskog okruga, jutarnja temperatura 13, maksimalna 27 stepeni. Prvog dana septembra u svim krajevima zemlje promenljivo oblačno i suvo vreme sa dužim sunčanim intervalima, samo još na jugu i jugozapadu ponegde sa uslovima za kratkotrajnu kišu ili pljusak. Vetar slab istočnih pravaca. Najniža temperatura od 13 do 18, najviša od 25 do 28 stepeni. Relativno povoljne biometeorološke prilike za većinu hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim tegobama. Nesanica i depresija se mogu javiti kod meteoropata. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje povećana opreznost. Nakon detaljnijeg izveštaja o vremenu, za sam kraj dnevnika da još jednom pogledamo vesti koje su obeležile dan za nama. Povodom početka rada udruženja Dante Alighieri u Vranju, predsjednik Skupštine grada Dejan Tričković i pomoćnik gradonačelnika Milan Ilić razgovarali su sa Robertom Činkotom, direktorom Italijanskog instituta za kulturu u Beogradu. Kompanija Mona u Vranju do sada otvorila 25 novih radnih mesta. U planu je zapošljavanje novih radnika. Raspisan javni poziv za učešće privrednih subjekata za sprovođenje 8 mera energetske sanacije. Bračni par Stošić, Aleksandra i Kristijan osvojili 5 zlatnih medalja na prvenstvu Srbije u atletici za veterane. Kraj radne nedelje u znaku prijatnijeg vremena. Najviša dnevna temperatura 27 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste dnevnik Vranjski plus televizije. Sve informacije možete pronaći i na našem sajtu vranjskaplustv.rs. Hvala na pažnji, na ukazanom poverenju i naravno ostanite dalje uz nas. Prijatno večer.